Uvaženi gledalci, dobar dan, pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 29. septembar. U toku su vanredni izbori u Podgorici i redovni u Kotoru. Glasanje na lokalnim izborima protiče bez većih nepravilnosti. Politička kriza u Beranama dobija epilog. Sjutra pretežno sunčano i vjetrovito. U toku su vanredni izbori u Podgorici i redovni u Kotoru. Na izborima u glavnom gradu učestvuje 13 izbornih lista, a u Kotoru 12. Birališta su otvorena do 20 sati. Kako protiče izborni proces u glavnom gradu, reći će nam kolega Marko Stojanović, koji se nalazi u centru Podgorice. Marko, koje su najsvježije informacije? Javljamo se ispred zgrade Skupštine opštine Podgorica. Izbori su u toku, ostalo je nešto manje od 2 sata do zatvaranja biračkih mjesta. Prema posljednjim informacijama, oko 42% glasača je glasalo na današnjim izborima. To su podaci od 17 časova. Na ulicama Podgorice je mirno. Za sada mi ćemo se kasnije javiti iz nekog od izbornih štabova. Svakako moram napomenuti dakle, da je na današnjim izborima pravo glasa imalo oko 145.000 upisanih glasača. Učestvovalo je 13 izbornih lista, što je rekordan broj do sada na podgoričkim izborima. A što se toga tiče, dakle, javit ćemo se malo kasnije sa nekog od izbornih mjesta, jer današnji dan je svakako protekao bez većih nepravilnosti, odnosno zabilježen je značajan broj, ali za sada barem nije uticao na izborni tok. Hvala našoj ekipi sa terena. A na redovnim izborima u Kotoru do 17 sati glasalo je 8.135 građana, odnosno 44% birača, saopšteno je iz opštinske izborne komisije. Prema riječima predsjednice opštinske izborne komisije Anke Perović, nepravilnosti nisu zabilježene. Prema podacima Demokratske Crne Gore, do 15 časova glasalo je 35,25% birača u Kotoru. To je, kako je precizirano, 6514 građana. Predsjednik izborne komisije na biračkom mjestu broj 14, Škaljari Branislav Živković, kaže da je na tom mjestu izborni proces počeo regularno. Izborni dan je počeo regularno. Primili smo glasački materijal, prebrojali listiće, došao je prvi glasač, zapečatili smo kutiju. Očekujem da sve prođe u redu, kao i do sad, vazda što je prolazilo u Kotoru. 579, biračko mjesto, broj 14, 579 glasačkih glasača registrovano. Ja sam 20. godine ovdje bio isto predsjednik izborne komisije, tada je izašlo 69%. Sad već ne znam, nisu ljudi baš mnogo zainteresovani, ako izađe 60%, to je dosta. Nek je srećno svima koji pobijede. Šta drugo mogu? U Kotoru građani glasaju na 37 biračkih mjesta. Na izborima učestvuju Crnogorska građanska akcija, lista za Kotor Miljan Popović, Demokratska alternativa dr. Davor Kumburović, Da se Kotor pita, Evropski savez i grupa građana Čuvari grada. U trci za mjesto u lokalnom parlamentu nalaze se i Koalicija za budućnost Kotora, koju čine Nova srpska demokratija, Demokratska narodna partija, zatim Kotorski pokret Siniša Kovačević, Hrvatska građanska inicijativa, Demokratska partija socijalista. Na izborima učestvuje i koalicija koju čine Demokrate i pokret Evropa Sad, Grbeljska lista, kao i koalicija sačinjena od Socijalističke narodne partije i Demokratske srpske stranke. Glasanje na vanrednim izborima u Podgorici i redovnim u Kotoru prate i određene nepravilnosti, ali one za sada nisu takvog karaktera da mogu biti i uticati na ishod glasanja. Izborni dan u Podgorici i Kotoru protiče bez bilo kakvih bezbjednosnih problema, kazali su iz uprave policije. Sa aspekta bezbjednosti, narušavanja javnog reda i mira i vršenje krivičnih djela, izborni dan u Podgorici i Kotoru protiče u najboljem redu, bez značajnih problema. Uz zahvalnost građanima i pojačane preventivne aktivnosti službenika uprave policije, vjerujemo da će tako ostati i do okončanja, kao i nakon izbornog dana, kazali su iz policije. Predsjednik DPS-a Daniel Živković grubo je prekršio izbornu tišinu, prekršio zakon i potencijalno čini krivično djelo. Lažno prijavljivanje saopštio je na preskonferenciji predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. On je istakao da je Živković mašući spiskovima otišao u policiju i prijavio ljude da nemaju pravo da glasaju. Onaj ko gubi ima pravo da se ljuti, ali nema pravo da krši izbornu tišinu. Mi nismo željeli da ulazimo u zamku i da mu odgovaramo. Kao predsjednik Skupštine pozivam sve koji imaju pravo glasa da izađu i slobodno glasaju, kazao je Mandić. Mandić je kao predsjednik Skupštine pozvao građane koji imaju pravo glasa da izađu na izbore i glasaju slobodno njihovom uvjerenju i volji.
Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović u odgovoru poslaniku DPS Andriji Nikoliću ističe da je jedina manipulacija dostavljanje spiska od 1910 lica upravi policije 12 sati pred početak glasanja nakon završetka radnog vremena državne uprave u toku trajanja izborne tišine, računajući da će Ministarstvo unutrašnjih poslova biti nespremno da odgovori. Šaranović je poručio da svako ko je upisan u birački spisak ima pravo da glasa, jer mu to omogućava ustav i zakoni ove zemlje, a ne ni jedna politička partija. Predsjednik DPS-a Danil Živković poručio je ranije da posjeduje spisak ljudi koji su upisani u birački spisak, a državljani su susjednih zemalja. On je najavio da će se zbog toga obratiti Evropskoj komisiji. Kada je riječ o nepravilnostima koje je zabilježio Centar za demokratsku tranziciju, odnose se na javno glasanje i to glasanje sa izostankom članova biračkih odbora. Također, na jednom biračkom mjestu povjerenici su prilikom glasanja pismima zaboravili da ponesu mobilnu glasačku kutiju. Također, na određenim mjestima zabilježeno je nepodudaranje u broju glasačkih listića i kontrolnih kupona. Na jednom biračkom mjestu birač je tražio da ponovi glasanje jer je navodno pogrešno glasao. Na jednom biračkom mjestu je konstatovano korištenje mobilnog telefona, dok se u mjestu Kopilje glasa pod šterikama jer ne radi osvjetljenje. Pitali smo i građane Podgorice kakva su njihova očekivanja od vanrednih izbora u Podgorici. Pogledajte anketu koju su pripremile naše kolege. Očekujem promjenu. Kao svaki normalni građanin koji misli za ovaj grad, za budućnost ovoga grada, za mladost ovoga grada. Očekujem da nam bude bolje, da mijenjamo vlast, da idemo naprijed, da bude građanska Crna Gora, da eto, očekujem da prirodno je stanje u 21. vijeku da bude slobodno, da se ljudi slobodno izražavaju. Ma ništa, status quo, možda i koji korak nazad. Uvijek sam po prirodu optimista, ali od ovih skoro da ništa ne očekujem. Zato što su iskompromitovani ljudi, evo vidjeli ste šta oni rade, to je međusobno se svađaju, obećavaju ono što bi se reklo zlatna brda i doline, to je neostvarivo, sve bi ostvarilo da je u drugim nekim okolnostima, ali naslijeđeno je mnogo problema i vrlo ih je teško u kratkom roku riješiti kao što oni obećavaju. Očekujem da će doći do, hajde kažemo da će se srediti saobraćaj, komunalije, jednostavno nekako možda se prije svega otvoriti neka nova radna mjesta, jer mislim da je to suština svake priče, neki novi projekti gdje će se podići standard građana Podgorice. Eto, to je to za sada, pa nekim skromnim koracima nadamo se u neku ljepšu budućnost. Narodu je dosta, vjerujte mi, u zadnje par godina su se izdešavale mnoge politička prediranja koja su eto uradila da dovedu do toga da narod se stvarno izmori. Vidjeli se to jutro po izlaznosti, da je izlaznost bila totalno slabija odnosu na prethodne godine. Ovo je naša građanska dužnost i čini mi se da trebamo sve dok ne dođemo do vlasti koja nam odgovara i ta kada dođe, onda ćemo i nju mijenjati. Mislim da su malo dosadili političari, tako da eto, mala izlaznost i da to ide na ruku neke dašnjoj vlasti. Tako, njihovi glasači su jako uporni, oni će izaći sigurno sad. Ovako, ove građanske partije slabije. Od ove školske godine dvojezična nastava bit će zastupljena u 12 odjeljenja prvog razreda u osnovnim školama u Crnoj Gori. Ovaj pilot projekat implementiran je u nastavi nejezičke grupe predmeta gdje učenici stiču znanja i na engleskom jeziku. Dvojezična nastava se sprovodi u 10 škola u Crnoj Gori, a plan Ministarstva prosvjete je da se broj škola, ali i nastavnog osoblja uključenog u ovaj program proširi za sljedeću školsku godinu. 8 nastavnika je prošlo našu obuku, 2 nastavnice su, koliko imam informaciju, tu obuku prošle negdje ranije, a po ovom novom sistemu koji sada postoji, akreditovan od strane Nacionalnog savjeta, u našem centru 8 nastavnika. Mi imamo akreditovan program za obuku nastavnika za primjenu CLIL metodologije, to je Content and Language Integrated Learning, što u suštini znači kako podučavati djecu jeziku istovremeno dok ga podučavamo sadržaju predmeta. Obuke su petodnevne i interaktivnog su karaktera i podučavaju osnovama i stubovima CLIL metodologije koja danas je učionice obogatila interaktivnošću, digitalnim materijalima, sa posebnim fokusom na svesku i olovku za koju istinski smatramo da ne mogu biti zamijenjene u nastavničkom i učeničkom okruženju. Benefiti ovog programa za djecu su nemjerljivi. Kroz organizovane posjete školama, ali i povratne informacije iz ovog centra su se uvjerili u prva postignuća novog programa.
Djeca dobijaju samopouzdanje, šire svoje znanje, biraju ono u čemu su dobri i istovremeno su stekli vokabular za ono za što su talentovani, pa mogu praviti i dobre iskorake u svom daljem akademskom putu sa mnogo više sigurnosti i spremniji će u svakom slučaju biti. Bili smo izuzetno zadovoljni količinom naučenog vokabulara i načinom na koji je nastavnica pristupila. Feedback koji imamo od svih ostalih nastavnika koji su prošli našu obuku je također pozitivan. Sa njima komuniciramo konstantno i naša se komunikacija produbljuje i mimo obuka koje smo naravno za njih organizovali i mimo priručnika koji pripremamo i smjernica koje će nakon toga uslijediti. Štjekić se nada produbljivanju saradnje, ali obuhvata predmeta koji će se izučavati na engleskom jeziku, a dodatnu podršku koju su ovoj inicijativi pripremili iz ovog Centra za strane jezike je 18.000 besplatnih digitalnih jedinica. Ono što planiramo jeste obuke za nastavnike prirodne grupe predmeta i društvene grupe predmeta, te se nadamo da će i ambicije da se poveže razredna nastava sa kompletnim školovanjem u osnovnoj školi, a kasnije i u srednjoj školi, produbi. Ono što radimo jeste osmišljavamo dodatne programe koji su prema interesovanju nastavnika njima potrebni, kao što je recimo veliko interesovanje za igrice u nastavi ili upotreba digitalnih alata za oživljavanje nastave i integrisano izučavanje jezika i sadržaja. Mi smo podržali dodatno ovako jednu hrabru i važnu inicijativu kada je u pitanju reforma obrazovanja u Crnoj Gori, pa smo poklonili nastavnicima 18.000 spremnih digitalnih proizvoda koji oni od 1. do 5. razreda mogu koristiti u pripremama za časove koje imaju sa djecom. Radi se o različitim digitalnim proizvodima i alatima, od kvizova do prezentacija, raznih materijala koji su vrlo interaktivne prirode. Ove godine je 8 nastavnika prošlo kroz akreditovani program KLIL obuke, saopštila nam je Milena Štjekić iz Centra za strane jezike. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Vlada Crne Gore trebalo bi u četvrtak 3. oktobra da skrati mandat Skupštini opštine Berane i uvede prinudnu upravu. Tako će se, kako je kazao predsjednik lokalnog parlamenta Milun Rmuš, odblokirati lokalna samouprava, a radnici primiti plate. Novu sjednicu Skupštine opštine, kako navodi, neće zakazivati, jer ukoliko bi odbornici sami skratili mandat, ne bi bilo moguće uvođenje prinudne uprave. Crna Gora godišnje baca 50.000 tona hrane, kazala je predsjednica Banke hrane Marina Medojević. Ona je to saopštila povodom Međunarodnog dana svjesnosti o gubitku i bacanju hrane koji se obilježava 29. septembra na osnovu rezolucije koju je Generalna skupština Ujedinjenih nacija donijela 2019. godine. Prema zadnjem istraživanju Mondstata u riziku od siromaštva u Crnoj Gori živi 20,1% stanovnika naše države, a bacanje hrane je redovna praksa, pa tako bacamo 50.000 tona godišnje, navela je Medojević. Crna Gora uspješno napreduje ka implementaciji ciljeva održivog razvoja, rekao je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Iz vlade je saopšteno da se potpredsjednik vlade za vanjske i evropske poslove Filip Ivanović u sklopu radne posjete Njujorku povodom održavanja generalne debate 79. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija sastao sa Guterresom. Guterres se, kako se navodi, zahvalio Crnoj Gori na podršci koju pruža ideji multilateralizma i sistemu Ujedinjenih nacija. U Rožajskom osnovnom sudu od narednog mjeseca radit će samo jedan sudija. Iako se konkursi redovno raspisuju, zainteresovanih sudija odavno nema, pa je zbog nedostatka kadra dalji rad osnovnog suda u gradu sa oko 25.000 stanovnika pod velikim opterećenjem, ali i znakom pitanja. Problem je utoliko ozbiljniji jer je Rožaj opština sa pojačanom međugraničnom frekvencijom, što sudske predmete čini težim, a njihov priliv je iz godine u godinu sve veći. Ekipe službe zaštite i spašavanja glavnog grada danas su iz rijeke Morače izvukle tijelo ribolovca koji se utopio. Kako je kazao Zdravko Blečić, vršilac dužnosti komandira službe zaštite i spašavanja, kasno sinoć im je prijavljen nestanak ribolovca koji je pecao ribu na Morači. Sinoć smo pretražili teren, a pretraga je nastavljena i danas kada smo pronašli tijelo utopljenika u naselju Donje Mrke. Akciju izvlačenja tijela sprovelo je 7 vatrogasaca, rekao je Blečić.
Autoputem Princeza Ksenija od početka godine prošlo je skoro 2,24 miliona vozila. Prema podacima sa sajta Monteputa, koji upravlja prioritetnom dionicom autoputa od Smokovca do Mataševa, promet vozila je u periodu od 22. do 28. septembra iznosio 56,81 hiljadu. Ukupna dužina prve dionice autoputa je 41,5 kilometara sa 20 mostova na glavnoj trasi, 9 mostova na rampama petlji, 2 nadvožnjaka kao i 16 dvocijevnih tunela. Vijesti koje su obilježile dan u regionu pogledajte u prilogu koji slijedi. Premijer Srbije Miloš Vučević izjavio je da se na jesen 2025. mogu očekivati prve klase vojske Srbije iz regrutnog sastava, a kada se podignu svi kapaciteti do maksimuma, vojska Srbije planira da 20.000 regruta godišnje služi vojni rok. Uslovi služenja vojnog roka će biti drugačiji, to neće biti povratak u 80. i 90. To je nemoguće i nepotrebno. Služenje vojnog roka bit će društveno prihvatljivo, rekao je Vučević. On je ponovio da je predviđeno trajanje vojnog roka 75 dana. Dvije djevojke iz Valjeva poginule su u teškom saobraćajnom udesu koji se jutros oko 4 sata dogodio u selu Brankovina na magistralnom putu Valjevo-Šabac. Još tri osobe teško su povrijeđene kada je automobil u kojem su bile i nastradale djevojke sletio s puta. Nadležni organi naložili su istragu koja treba da otkrije uzrok ove saobraćajne nesreće. Ogromna podrška naroda koju osjetim daje mi veliku snagu da se i dalje borim za Republiku Srpsku, saopštio je njen predsjednik Milorad Dodik. On je kazao da je tokom sedmice boravio u Zvorniku, Bratuncu, Han Pijesku, Novom Goraždu, Rudom, Višegradu i drugim opštinama. Također obradovan sam posjetom premijera Srbije Miloša Vučevića, istinskog prijatelja Srpske, kome sam dodijelio orden Republike Srpske, kazao je Dodik. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju Izborna noć, posvećenu izborima u Podgorici i Kotoru. Pratite nas i na portalu adria.tv. Hvala na pažnji, do narednog gledanja. Uvaženi gledaoci, danas nas u jutarnjim satima očekuje umjereno do potpuno oblačno. U većem dijelu zemlje kiša ili pljusak i grmljavina. Na jugu uglavnom već u prvom dijelu dana doći će do prestanka padavina i smanjenja oblačnosti, a na sjeveru će se zadržati još ponegdje slabe padavine. Vjetar će biti sjeverni i sjeveroistočni, povremeno pojačan i jak, na udare ponegdje i olujne jačine. Jutarnja temperatura vazduha će biti od 8 do 20, najviša dnevna od 10 do 25 stepeni. U Podgorici će u prvom dijelu dana biti nešto više oblačnosti i povremena kiša. U popodnevnim satima suvo i smanjenje oblačnosti. Vjetar će povremeno biti umjeren do jak, na udare i veoma jak, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 18, najviša dnevna do 24 stepena.